klub Delta Mrkonjić Grad. Klub Delta nastavlja da sprema najbolje zabave, pa sa pravom nosi epitet jednog od najboljih i najpopularnijih objekata u gradu. Bez tebe ne mogu, ne želim i neću. Bez tebe mi je... Petak veče, 7. august, specijalni gost večeri u Klubu Delta, MC Stojan. Ti shvati da volim te. Nesite samo dobro raspoloženje, za ostalo tu je MC Stojan. Ma uzmi moje, znam da bit će sve u redu. Ti i ja, haos u paru. Ti i ja, ti i ja. Jedan jedini i neponovljivi Klub Delta. Okay, party people, MC Stojan, 1, 2, 3, going up for Balkan, baby, that's the new set. Petak veče, 7. august, specijalni gost u Klubu Delta, MC Stojan. Klub Delta, Mrkonjić Grad.